Da je 12. maj dan Svetog Vasilija Ostroškog, koji se u Nikšiću obilježava svečanom litijom već skoro 30 godina, praznik koji sabira i miri, saglasni su svi odbornici Nikšićkog parlamenta. Ipak vlast je otišla korak dalje, pa je predložila da se ovaj datum proglasi slavom grada. Sada to formalizujemo i nema veće demokratije od toga, vjerujte mi. Svi to poštuju taj dan, znači sve naše komšije. Pet najboljih pravnika opštine radilo na izradi nacrta i odluke, tako da mislim i da će i ta pravna argumentacija biti apsolutno utemeljena. Dio opozicionih odbornika, međutim, ističe da to treba da ocijeni Ustavni sud. Primjećuju da je mijenjanje statuta kako bi grad dobio svoju slavu kršenje Ustava, te da je posrijedi zloupotreba imena Svetog Vasilija, koga Nikšićani inače slave. Predložili su zato da Nikšić dobije zaštitnika grada, a ne slavu, da se ne bi diskriminisali nepravoslavni građani. Umjesto rečenice opština ima slavu dan zaštitnika, da stoji samo dan zaštitnika. Pomenute izmjene predložili smo imajući u vidu heterogenost nikšićkog stanovništva. Suprotno je Ustavu države Crne Gore i time se krši sekularni karakter ove države. Budite sigurni da ću ja lično Ustavnom sudu podnijeti zahtjev za ocjenu ustavnosti ovog akta. Odbornik SDA Nikola Zirojević tražio je da se glasanje odgodi do dobijanja mišljenja Ustavnog suda, što vlast nije prihvatila. Opozicija skreće pažnju i na komunalne probleme. Nije su zadovoljni novom LED rasvjetom i zastakljivanjem terasa na Trgu Slobode, od kojih su neke uzurpirale pješačku zonu. Sigurno će štednja biti veća po pitanju korištenja energije za osvjetljavanje grada, ali ljudi, mi smo i sami vidjeli u gradu da to nije baš sjajno funkcionisalo. Sa zebre idemo u staklo. Definitivno je objekat koji ne može ispunjavati niti jedan kriterijum, i mi ćemo podnijeti krivičnu prijavu i čini mi se da će taj objekat biti uklonjen. Iz opštine su ponovo najavili da će ubrzo formirati takozvanu slobodnu zonu za pse lutalice, čime će ih skloniti sa ulica.